Milica Veselinović i Filip Car su pre dva dana ozvaničili svoju vezu. Mnogi u Beloj kući komentarišu da Filip Samotera i Nata Aleksandri Nikolić sa Milicom. Nakon što su se noćas tokom igre istine Aleksandri i Milica međusobno peckale i prozivale, Filip i Veselinovićeva su zajedno završili u krevetu. Njih dvoje su razmjenjivali nežnosti u spavaćoj sobi, a onda se desila i vrela akcija ispod pokrivača. Filipa i Milicu su ponele strasti, te su zaboravili na kamere. Komentarišite šta vi mislite, kakva će reakcija biti Aleksandre Nikolić nakon što vidi, na primjer, ovaj klip. Ostaje nam da vidimo.